Mađarski premijer Viktor Orban smatra da bi Sjedinjene Američke Države i Rusija trebalo da pregovaraju o primirju u Ukrajini. Ocenjuje da bi Donald Trump mogao da bude nada da se dođe do mira, a da sa Angelom Merkel danas ne bi bilo rata u Ukrajini. Primirje mora da bude dogovoreno ne između Rusije i Ukrajine, već Amerike i Rusije, istakao je tokom diskusije organizaciji Berliner Zeitung i magazina Cicero u Berlinu. Orban je rekao da onaj koji veruje da rat može biti završen rusko-ukrajinskim pregovorima ne živi na ovom svetu jer je realnost drugačija. On je istakao da Ukrajina može da se brani protiv Rusije samo zato što je vojna podržava Sjedinjene Američke Države. Rat je danas otvoren samo zato što su to želeli Amerikanci. Zbog toga moraju Amerikanci i Rusi da se dogovore i onda se rat završava, uveren je Orban. Također je ocenio da američki predsjednik Joe Biden nije pravi pregovarač za američku stranu. On je išao previše daleko, smatra Orban, dodajući da je Biden rekao neke stvari o Vladimiru Putinu posle kojih je teško voditi pregovore. Zvučaće možda brutalno što ću reći, ali nada u mir je Donald Trump, ocenio je on. U diskusiji u organizaciji Berlin Zeitunga i magazina Cicero u Berlinu Orban je na pitanje šta misli da je razlog odluke Putina da napadne Ukrajinu rekao da nerado odgovara na to pitanje jer njega ne zanima Putin, već Mađarska, Evropska unija i koji je evropski interes. Ne znam zašto je započeo rat, podvukao je on. Dodao je i da je 2014. odcepljenjem Krima moglo doći do rata, ali je zahvaljujući pregovaračkim spretnošću tadašnje nemačke kancelarke Angele Merkel sprečen. Na pitanje da li bi aktualni rat Merkelova mogla da spreči, Orban je jasno odgovorio, sa Angelom Merkel danas ne bi imali rat u Ukrajini.